Ciljna grupa, pravo na korišćenje bespovratnih sredstava u ovom pozivu, znači za konkurentnost, imaju pravna lica koja su kategorisana kao mikro, male, srednje preduzeća, pravna lica članom 6. Zakona o računovodstvu, kao i preduzetnici koji vode poslovne knjige pod dvojnom, sistemom dvojnog knjigovodstva. Uslovi za učešće. Pravo na dodelu imaju sva pravna lica i preduzetnici u sledeće uslove. Da im je pretežna delatnost proizvodnje ili pružanje usluga, da su većinskom domaćem vlasništvu, da su registrovani na teritoriji Republike Srbije, ovo je vrlo važno, da su osnovani najkasnije 31. maja 2012. godine, da uspešno posluju prethodne dve godine, da vode poslovne knjige po sistemu dvojnog knjigovodstva prethodne dve godine, da su izmirili sve obaveze po osnovu poreza i doprinosa i da u ovoj godini nisu po istom osnovu od neke druge državne institucije koristili sredstva. Ukupni fond ove godine je 21,5 milijuna dinara za Republiku Srbiju.